Preduzetnici i predstavnici malih i srednjih preduzeća iz Pirota koji ne obavljaju delatnost u oblasti primarne poljoprivredne proizvodnje i trgovine mogu da konkurišu za dobijanje kreditnih sredstava grada Pirota. Reč je o investicionim kreditima namenjenim privredi. Oni su strogo namenski, mogu se koristiti za kupovinu, izgradnju, adaptaciju, sanaciju proizvodnog ili poslovnog prostora, za nabavku opreme, specijalizovanih alata, mašina, softvera i drugih kapitalnih dobara. Inače, ovi krediti su sa rokom otplate do 36 meseci, ono što je ključno da grad subvencioniše ovaj kamatu. Iz budžeta grada je za subvencionisanje kamata na kredite izdvojeno 2 miliona dinara. Ukoliko bude interesovanje nešto veće u odnosu na prethodne godine, razmotrit ćemo i opciju da kroz rebalans izdvojimo i dodatna sredstva, ali o tom potom vidjet ćemo kako će se razvijati situacija. Javni poziv nije vremenski ograničen, traje do trenutka utroška sredstava, najkasnije do 31.12. ove tekuće godine. Dokumentaciju za prijavljivanje zainteresovani mogu da preuzmu sa zvaničnog sajta grada Pirota, kao i u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj i u bankama Credit Agricole i Poštanska štedionica sa kojima grad ima sporazum o saradnji.